ponovo Munjaković, evo sada se priključuje i Mlinarić koji je bio ostao pozadi. Matić, Bogdanović, ponovo Bogdanović i 1-0. 1-0, 20. minut. Vrlo lepa kombinacija Dinamovih igrača i precizan šut mladog Joza Bogdanovića, koji je prosto zastao za trenutak, pogledao gde je gol, gde se nalazi Omerović i onda ne baš tako snažno, ali vrlo precizno tukao ugao. Par dupli pas Mlinarić i Čapljić. I evo sada šanse za BSK, međutim Omerović. Dobar centar šut. Šutirao je Đurovski. Vermezović. Ostao je da leži jedan igrač i penal. Dakle, Vlado Čapljić i golman Ladić. Bez sumnje, najveća prilika za Partizan da izjednači rezultat. Cvetković je uradio šta je mogao kad je odbio loptu rukama. Čapljić i ništa! Odbranio je Ladić i sada ga igrači Dinama ljube. Neverovatno koliko ovaj udarac sa bele tačke, 11-terac, predstavlja veliko psihološko opterećenje za Partizanove igrače. Ej, vidite, pokazalo se sasvim ispravno, prekršaj na golmanu Ladiću. Sada šansa za Bogdanovića i ponovo Ladić. Kraj lopte je Mlinarić. I 2-0. Ponovo je to bio Bogdanović. Vučićević, dobar šut. Dinamo ima igru, to se mora priznati. Dinamo je dobro odigrao ovu varijantu koju je sigurno za ovu utakmicu predvideo trener Blažević. Igrači su bili sposobni da izvrše svoje zadatke. Vode s 2-0, mada još sve nije završeno jer ima da se igra oko 5 minuta. Za loptu se borio Đurovski i 2-1. Najzad pogodak, strelac je bio Vučićević.